Odbornici u lokalnom parlamentu danas su odlučivali o ukupno 64 tačke dnevnog reda, a prva i jedna od najvažnijih tačaka bilo je donošenje odluke o konsolidovanom završnom računu grada za 2021. godinu. Grad je tokom prošle godine raspolagao sa 7,4 milijarde dinara, što je za 9,95% više u odnosu na 2020. godinu. Budžet grada je 2021. godine ostvaren u visini od 6,6 milijardi, odnosno 96,86%, što je okarakterisano kao istorijsko ostvarenje. To su najbolji pokazatelji planiranog budžeta grada u strukturi tih prihoda. Najbitnija stavka su prihodi na dohodak i oni učestvuju u budžetu grada sa 41,53%. I tu imamo povećanje u odnosu na 2020. za 26,01%. Odbornička grupa Saveza vojvođanskih Mađara glasala je također za završni račun grada za 2021. godinu iz više razloga, objašnjava predsjednik ove odborničke grupe Janoš Nagel. Budžet za 2021. godinu je rekordno ostvareni budžet, znači najveći je praktično u istoriji grada Subotice, a ono što je pohvalno da je realno isplaniran i skoro 100% i ostvaren, 98%, to ranijih godina nikada nije bio slučaj, znači procenat ostvarenja je uvijek bio daleko manji i novčani iznos ukupnog obima budžeta je bio manji i drugačiji je bio način planiranja. I opozicija u Subotičkoj skupštini slaže se da je pohvalno ostvarenje budžeta grada za 2021. godinu i glasali su za ovaj završni račun, uprkos tome što novac u budžetu nije raspoređen onako kako bi oni želeli, ističe predsjednik odborničke grupe Pokret građanske Subotice Miroslav Milojević. Uprkos pohvalama na račun ostvarenja budžeta, Milojević postavlja pitanja vezana za dovršetak zgrade Narodnog pozorišta i akvaparka na Paliću. Čuli smo da gradski budžet ima novca za to pozorište, ali da Republika i pokrajina koji su sufinansijeri po ugovornoj obavezi da se završi pozorište, to je ta ugovorna obaveza stoji iz početka, oni, kako smo čuli od gradonačelnika, daju samo obećanja. Znate, obećanja nisu dovoljna, treba dati sredstva da se pozorište privede kraju i da se napokon uredi ovaj centar onako kako zaslužuje da ima jedan srednjoevropski grad kao što je Subotica. I ono što isto smatramo da nije urađeno, a to je pre svega akvapark koji čeka. Odbornici su na današnjoj sednici po prvi put odlučivali o srednjoročnim i dugoročnim planovima rada i razvoja svih 14 javnih javnokomunalnih preduzeća i DOO, čiji je osnivač grad. Srednjoročni planovi rade se za period 2022-2026. godina, a dugoročni za period od 2022. do 2031. godine. Odbornici su doneli i plan detaljne regulacije za prostor zapadno od Majšanskog mosta, kao i niz personalnih rešenja u školskim odborima u subotičkim školama.